Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Današnja tribina će se malo razlikovati od mojih prethodnih tribina. Dakle, radit će se o jednom vrlo društveno važnom pitanju, a to je rodna ravnopravnost, ali na primjeru žena naučnica i na osnovu nekih istraživanja koje sprovodi Evropska komisija, dakle koje se rade u Evropskoj uniji. Ali istraživanja uključuju i ostale države Evrope i ne samo Evrope, dakle nisu samo države Evropske unije na tom spisku država koje učestvuju u istraživanju. Tu se nalazi i Srbija, ali ne u svim oblastima. Vidjet ćete kasnije tokom tribine za koje oblasti ne postoje podaci za Srbiju. Za neke postoji, za sve za koje postoje ja ću ih pomenuti. Kako sam uopšte došla na ideju da tema današnje tribine bude rodna ravnopravnost, na primjeru žena naučnica? Zato što je 11. februar proglašen Međunarodnim danom žena u nauci i to su Ujedinjene nacije 2015. godine proglasile taj dan posebnim danom kada se sećamo, odnosno obraćamo pažnju na žene, na položaj žena u nauci, odnosno cilj je da se podstakne rodna ravnopravnost i da na svim nivoima, pa i u nivou nauke, odnosno istraživanja i inovacije, kako se ta oblast zove na nivou Evropske unije. Dakle, danas ću malo više govoriti o nekim procentima, ali vidjet ćete, interesantno je vidjeti kakva je situacija sa kojim se problemima suočavaju žene u nauci, kakva je situacija uopšte u državama Evrope, a i za neke stvari, kažem, saznaćete da li je Srbija bolja ili lošija od tog, da kažem, evropskog proseka. Jednakost između žena i muškaraca je jedna od temeljnih vrednosti koje baštini Evropska zajednica, odnosno Evropska unija, a i Evropska zajednica, pa je ta vrednost priznata još 1957. godine u Rimskom ugovoru kroz član 119, gde se kaže da muškarci i žene treba da budu jednako plaćeni za jednaki rad. Vrednosti jednakosti i nediskriminacije su potencirane kasnije i u različitim zakonskim propisima i strategijama, pa tako od nekih skorijih dokumenata treba pomenuti, odnosno propisa, direktivu o ravnoteži između posla i porodičnog života iz 2019. godine, zatim direktivu o jednakom tretmanu iz 2006. godine, Evropski pakt za rodnu ravnopravnost iz 2011. kao i strategiju rodne ravnopravnosti za period 2020-2025. koja je uveliko u toku njeno sprovođenje. Naravno, iako se toliko intenzivno radi u okviru Evropske unije na promovisanju principa rodne ravnopravnosti, i dalje postoji niz rodnih nejednakosti, ne samo u oblasti istraživanja i inovacije, odnosno u oblasti nauke, već u gotovo svim oblastima, ali ja ću danas govoriti o tim nejednakostima kojima se susreću žene u nauci. Kakvi su to problemi sa kojima se suočavaju žene u nauci? To su zapravo nedovoljna zastupljenost žena u nauci i tehnološkim zanimanjima, zatim rodne razlike u uslovima rada istraživača, zatim rodna nejednakost u pogledu napredovanja u karijeri i u pogledu donošenja odluka, odnosno dolazak na mesto donosioca odluka. Kažem, Evropska unija je apsolutno posvećena u kontinuitetu u napređenju rodne ravnopravnosti u svim oblastima. Takođe, ona je preduzela i konkretne korake da se poboljša rodna ravnopravnost u sektoru istraživanja i inovacija. Pomenula sam da je istraživanje inovacije jednako nauka, da ne bi stalno objašnjavala da je to zapravo oblast nauke. Istraživanje inovacije je naziv za nauku u zvaničnoj terminologiji. Od 2012. godine rodna ravnopravnost i uključivanje rodnih pitanja u oblast istraživanja inovacija jesu jedan od prioriteta u realizaciji Evropskog istraživačkog prostora ili skraćeno ERA. Šta je to Evropski istraživački prostor? Evropski istraživački prostor je pandan jedinstvenom ekonomskom tržištu. Dakle, to je jedinstveno tržište za istraživačke inovacije i tehnologije na nivou Evropske unije. To je zapravo cilj komisije da se napravi jedinstveno tržište u oblasti istraživanja i inovacija.
Kažem, Evropska unija, a i njene države članice su ostvarile značajan napredak u razvoju implementaciji politike rodne ravnopravnosti. Tome nam govori u prilog i usvajanje Evropskog pakta za rodnu ravnopravnost iz 2011. godine, kao i ove strategije iz 2019. koja je stupila na snagu 2020. To su zapravo poslednji najnoviji koraci u toj oblasti. Ipak, postoji i dalje mnogi izazovi koji ometaju realizaciju rodne ravnopravnosti u praksi u Evropskoj uniji. Koji su to izazovi? To uključuje prvenstveno trajne odnose moći i strukturnu nejednakost između muškaraca i žena, kao i široko rasprostranjeno rodno zasnovano nasilje. Dakle, to su glavni izazovi u oblasti rodne ravnopravnosti uopšte, dakle, ne samo u Evropskoj uniji, ne samo na nivou nauke, odnosno istraživanja i inovacija. Usvajanje ove poslednje strategije rodne ravnopravnosti je utrlo put za nekoliko neophodnih aktivnosti u oblasti istraživanja i inovacija u pogledu rodne ravnopravnosti. Ali pre toga bih pomenula da jednu direktnu posledicu usvajanja ove strategije, najnovije strategije rodne ravnopravnosti, to je odmah nakon što je usvojena strategija 2019. godine, imamo primer realizacije u praksi, na primeru Evropske komisije. Prva žena je postala predsednica Evropske komisije upravo kao preporuka ove strategije. Dakle, Ursula von der Leyen je prva žena na tom mestu od samog osnivanja evropskih zajednica, ali tome treba da zahvali upravo ovoj strategiji rodne ravnopravnosti. Kako je uticala strategija rodne ravnopravnosti na oblast istraživanja i inovacija, odnosno ravnopravnost u toj oblasti? Prvo, obnovljen je prioritet rodne ravnopravnosti u okviru evropskog istraživačkog prostora. Dakle, ono iz 2012. godine, što je bilo definisano kao prioritet, ponovo je postavljeno kao prioritet. Drugo, pojačane su odredbe o rodnoj ravnopravnosti u novom okvirnom programu za istraživanje i inovacije Horizont Evrope. Objasniću kasnije kako je to pojačana ta odredba. I treće, pokrenuta je potpuno nova šema finansiranja za podršku start-up kompanijama koje vode žene. Dakle, kada je reč o ovoj pojačanoj odredbi o ravnopravnosti za projekte u okviru Horizonta Evrope, sva javna tela, sve istraživačke ustanove, odnosno istraživačke organizacije i visokoškolske ustanove, moraju da imaju plan za rodne ravnopravnosti kada konkurišu za ove projekte u okviru Horizonta. Dakle, počevši od 2022. godine. Pored toga, prilikom odlučivanja o tome koji će, o finansiranju Horizont projekata, kada se radi o jednako rangiranim projektima, prednost dobija onaj projekat koji je bolje uradio tu rodnu ravnotežu, odnosno koji je bolje rodno izbalansiran. Dakle, na taj način Evropska komisija želi da podstakne jačanje rodne ravnopravnosti u oblasti nauke, odnosno istraživanja i inovacija. Evropska komisija pojedinačno ima dugogodišnju posvećenost promovisanju rodne ravnopravnosti u oblasti istraživanja i inovacija. Njen cilj je od početka da se napravi jedan pravičan sistem visokog obrazovanja u kome žene i muškarci istraživači imaju jednake mogućnosti i jednaki tretman u svojim naučnim karijerama. Dakle, to je sada daleko od realizacije taj cilj, ali prosto to je jedan dugogodišnji cilj koji već dugo godina postoji i koji će nastavljati da se teži k njemu. Šta Evropska komisija radi u tom cilju? Ona je od 2003. godine pokrenula, odnosno generalni direktorat koji je zadužen za istraživanje i inovacije, tačnije istraživanje inovacije, omladinu, obrazovanje i kulturu, to je pun naziv te direkcije u okviru komisije. Na njenom čelu se nalazi žena, dakle, upravo u skladu sa tom politikom rodne ravnopravnosti, Marija Gabriel. I ova direkcija od 2003. godine objavljuje publikaciju pod nazivom She Figures, ili ti i na nju računamo, dakle, i na žene računamo. Ta publikacija koristi najnoviju dostupnu statistiku za praćanje stanja rodne ravnopravnosti u domenu istraživanja i inovacija širom Evrope. I to nam pruža mogućnost da uporedo pratimo podatke i analize za čak 88 indikatora.
Ti podaci prate kronološki put žena od završetka doktorskih studija do učešća na tržištu rada i sticanja uloga u donošenju odluka. Kažem, prvi put je objavljena ova publikacija 2003. godine i objavljuje se, ažurira se svake 3 godine. Novina, poslednji izveštaj je objavljen 2021. godine i novina u tom izveštaju jeste da je naglašen politički kontekst u svim poglavljima, zajedno sa dodatkom tematskih sažetaka koje predstavljaju najbolje prakse i najbolje politike u određenim konkretnim oblastima i državama. Ta publikacija, taj izveštaj, ima nekih 6 delova, znači 6 oblasti kojima se bavi. I prva oblast je posvećena broju žena koje završavaju doktorske studije. Dakle, podaci se odnose na 2018. godinu, dakle, jeste izveštaj iz 2021. ali su podaci iz 2018. i 2019. Takva je metodologija istraživanja. Dakle, 2018. godine udeo žena među svršenim studentima doktorskih studija u Evropskoj uniji dostigao je rodni paritet, dakle, iznosio je 48,1%. Procenat žena među studentima svršenih studenta doktorskih studija bio je rodno izbalansiran u većini država članica, dakle, kretao se između 40% i 60%, s tim ali i u pridruženim državama, s tim što je u nekim pridruženim državama bio najviši procenat, odnosno najveći procenat žena koje završavaju doktorske studije, to su Albanija i Gruzija, dakle, 2 države sa najvećim procentom žena koje završavaju doktorske studije u Evropi jesu Albanija i Gruzija sa preko 60%. Dakle, ovo što je na nivou Evropske unije 48%, u ovim 2 državama je preko 60%. Najmanji procenat žena koje završavaju doktorske studije je zabeležen 2018. godine u Luksemburgu, samo 35,6%, dakle, ispod proseka. Ispod proseka u Evropskoj uniji se nalazi i Češka, sa 43,7% žena koje završavaju doktorske studije, dok je na vrhu među državama članicama Unije se nalaze Litvanija i Poljska sa 57,9% i 56,3%. Kada je reč o Srbiji, za ovu oblast imamo podatke. Dakle, 2018. godine procenat žena koje su završavale doktorske studije u Srbiji bio je 59,6%, dakle, daleko više od ovog evropskog proseka i čak više i od država koje imaju najveći procenat žena koje završavaju doktorske studije na nivou Evropske unije. Taj procenat je u Srbiji iznosio pre 10 godina 49,73%, dakle, imamo i povećanje. Dakle, eto, to je jedna oblast u kojoj se Srbija nalazi iznad proseka, ako posmatramo rodnu ravnopravnost u Evropi. U 2/3 država članica EU i pridruženih zemalja udeo žena među svršenim studentima je porastao, ako se posmatra period između 2010. i 2018. Dakle, nije Srbija izuzetak. Ali, uprkos tom napretku ka postizanju rodnog pariteta u ukupnom broju diplomaca doktorskih studija, značajan jaz postoji i dalje u pojedinim oblastima studiranja. Naime, žene su previše bile zastupljene u oblasti obrazovanja i nedovoljno zastupljene u oblastima informaciono-komunikacionih tehnologija, zatim inženjeringa, proizvodnje i građevinarstva. Odražavajući zabrinutost koja je izneta i u strategiji rodne ravnopravnosti u vezi sa nedovoljnom zastupljenošću žena u takozvanim STEM oblastima, među STEM diplomcima. Šta su to STEM oblasti, odnosno STEM diplomci? STEM je skraćenica od engleskog naziva za Science, Technology, Engineering, Mathematics. Znači, nauka, tehnologija, inženjerstvo i matematika. I podaci za 2018. godinu kažu apsolutno su žene nedovoljno zastupljene u većini tih oblasti. Na evropskom nivou žene su nedovoljno zastupljene među doktorima fizičkih nauka, svega 38,4%, matematike i statistike 32,5%, informacijonih i komunikacijonih tehnologija čak samo 20,8%, inženjerskih nauka 27%, proizvodnje i prerade 40,9% i arhitekture i građevinarstva 37,2%. Žene su istorijski bile
nedovoljno zastupljene u naučnim i tehničkim oblastima i dalje su nedovoljno zastupljene u tehnološkim profesijama i na tržištu rada. U strategiji komisija naglašava da osnaživanje žena na tržištu rada takođe znači da im se omogući da napreduju kao preduzetnici, posebno u oblastima u kojima tradicionalno dominiraju muškarci. S obzirom da ekonomija EU polako prelazi u pravcu povećane digitalizacije, potrebni su veći napori da se podstakne učešće žena u digitalnoj ekonomiji kroz programe žene u digitalnoj politici Evropske komisije ili kroz akcioni plan za digitalno obrazovanje. Sljedeća oblast jeste ukupan broj doktora nauka na nivou jedne države. Dakle, ovo je bilo konkretno od 2018. godine koliko diplomaca završi doktorske studije. Drugi podatak se odnosi na to koliko ima ukupno žena među doktorima nauka na nivou Evropske unije. Ta brojka je manja od onog broja koliko godišnje diplomaca sada završava žena doktorske studije. Imamo, dakle, 32,8% žena su doktori nauka na evropskom nivou. Slično tome, u više od polovine ispitanih država članica Unije i pridruženih zemalja, dakle u 22 od 40 država, udeo žena doktora nauka, odnosno istraživača, bio je ispod 40%. Na vrhu te liste država nalaze se Litvanija i Letonija, koje imaju najveći procenat doktora nauka u ukupnom zbiru, dakle 52,2-49,5%, dok su Holandija i Češka na poslednjem mestu imaju najmanje procenat žena među doktorima nauka, 26,4, odnosno 26,6. I u ovoj oblasti taj procenat u Srbiji je daleko iznad evropskog proseka, dakle, u Srbiji je ukupan odnos doktora nauka, žene su zapravo u blagoj prednosti 51,4%. I vidjet ćemo kako to izgleda kada se pogleda po horizontalnim oblastima situacije u Srbiji, gde su najviše zaposlene žene doktori nauka. Ukupno podaci pokazuju da horizontalna segregacija i dalje postoji u istraživačkim karijerama u glavnim ekonomskim sektorima. Kad se kaže glavni ekonomski sektori, to su sektori visokog obrazovanja, vlade, odnosno državne administracije i biznisa. Pri čemu je veći procenat žena zaposlen u visokom obrazovanju, dok muškarci nekako, da kažem, možda prirodno naginju, odnosno skloni su da budu zaposleni u sektoru biznisa. Procenat žena među istraživačima u sektoru visokog obrazovanja na nivou Evropske unije je 42,3% na nivou Srbije i tu je, dakle, Srbija dosta bolja, je to 50%. Kada je reč o udelu žena među istraživačima u državnom sektoru, ta brojka je još veća u Srbiji, dakle, prosek Evropske unije je 43,9%, a u Srbiji je 61,3% žena koje su zaposlene, žena doktora nauka zaposlenih u državnom sektoru. Takođe, i kada je reč o poslednjem sektoru, sektoru biznisa, Srbija je daleko iznad proseka. Dakle, u EU 27 prosek je da je 20,9% žena zaposlena u sektoru biznisa. U Srbiji u sektoru biznisa je duplo veći procenat žena u biznisu, dakle 40% žena doktora nauka je zaposleno u biznisu. Sledeća oblast jesu uslovi rada istraživača. I to je oblast za koju ne postoje podaci za Srbiju. Dakle, Srbija nije dostavila tražene podatke. Vidjet ćete o čemu se radi, pa će vam možda biti jasno zašto Srbija nije dostavila podatke za ovu, kao i za sledeću važnu oblast. Dakle, nemamo podatke za Srbiju. Iako je, kažem, odnosi se na uslove rada, iako je Evropska unija preduzela u poslednjoj deceniji mere kako bi se pozabavila radom na određeno vreme, to je jedan problem koji je značajno pogoršan tokom pandemije COVID-19. Jedan od načina za poboljšanje uslova rada za žene i muškarce istraživače i promovisanje rodne ravnopravnosti u njihovim istraživačkim karijerama jeste strukturna reforma i institucionalne promene. Na evropskom nivou 2019. godine udeo žena istraživača koje su radile u sektoru visokog obrazovanja sa skraćenim radnim vremenom bio je veći od procenta muškaraca
u istog procenta muškaraca za 3,9%. Takođe, na evropskom nivou, 9% žena istraživača i 7,7% muškaraca istraživača u sektoru visokog obrazovanja je radilo sa takozvanim nesigurnim ugovorima. Takođe, u sektoru visokog obrazovanja veći procenat žena istraživača koje su imale porodicu, koje su bile u paru, imale decu, su radile na ugovor, imale ugovor na određeno vreme, dakle 2019. godine. Treba naglasiti da ona pomenuta direktiva o ravnoteži između posla i porodičnog života promoviše jednaku podelu odgovornosti za brigu između roditelja i samim tim je neophodna, čini se, veća institucionalna podrška istraživačkim organizacijama kako bi se podržalo pomirenje posla i porodice. Dakle, na tome se nedovoljno radi, očigledno. U 2019. godini drugi parametar koji se kroz ovaj deo razmatra jeste kakva je bila mobilnost istraživača tokom njihovih doktorskih studija. I tu ne postoji razlika. Dakle, muškarci i žene su podjednako mobilni kao istraživači tokom doktorskih studija. Razlika nastaje kasnije tokom njihovog napredovanja u karijerama. Žene manje se kreću, odnosno manje su mobilne kako im napreduje karijera. S obzirom na važnost mobilnosti u karijeri za istinski otvoreni evropski istraživački prostor zasnovan na izvrsnosti, neophodno je da se podrži mobilnost žena i u naprednijim fazama u karijeri. E sada, jedan podatak koji je vrlo interesantan, odnosi se na troškove po istraživaču, odnosno po državi i po istraživaču. Za upoređivanje se koristi nešto što je veštačka valuta, dakle standard PPS, odnosno standard kupovne moći, kao jedinica kojom se mere troškovi po istraživaču. Po istraživaču u 2018. godini taj iznos u Evropi iznosi 160.000, objasniću kasnije šta je to PPS, 160.841, jedna jedinica PPS-a. To je daleko niže od ekvivalentnih troškova koje su konkurentske ekonomije, poput Kine, Japana i SAD-a, potrošile na oblast istraživanja i razvoja po istraživaču. Dakle, Kina bez Hong Konga je potrošila 190.000 skoro jedinica kupovne moći, Japan 171.000, SAD čak skoro 270.000. Dakle, i po tom stepenu ulaganja u Evropi se dosta manje, u proseku dosta manje ulaže u oblast istraživanja i razvoja po istraživaču. Ono što je interesantno jeste da neke zemlje sa visokim izdacima za istraživanje i razvoj po istraživaču imale su vrlo nisku zastupljenost žena istraživača. Dakle, to nije situacija karakteristična samo sa rodna neravnopravnost samo za Evropu. Dakle, i u ovim pomenutim konkurentskim ekonomijama imamo dosta sličnu, da ne kažem i goru situaciju po pitanju nedovoljne zastupljenosti žena istraživača. A kažem, da se vratim na standard, na PPS, odnosno standard kupovne moći, to je veštačka zajednička valuta koja se koristi za eliminisanje razlika u nivoima cena između zemalja, tako što jednom jedinicom, propisuje se da jednom jedinicom PPS-a može se kupiti isti obim dobara i usluga u svim zemljama. Dakle, izdaci za istraživanje i razvoj po istraživaču za svaku zemlju su izračunati kao ukupni izdaci za istraživanje i razvoj podeljeni sa ukupnim brojem istraživača sa punim radnim vremenom. Tako se dobiju ove jedinice o kojima sam govorila. Dakle, kao što sam rekla, nema Srbije među ovim. Ne znamo ni koliko Srbija tačno ulaže po istraživaču, ali recimo da ono što je meni poznato da je procentualno u odnosu na budžet Srbije u odnosu na evropske budžete za nauku, domaći budžet neuporedivo manji od tog procentualnom smislu. Dakle, ne govorimo o plati koji imaju istraživači u Srbiji i u Nemačkoj, na primjer, već u procentu koliko se bruto društvenog proizvoda izdvaja za nauku. Dakle, pa u skladu sa tim možemo da razmišljamo o tome da bi Srbija bila vrlo loše plasirana na onoj listi sa PPS-om, odnosno onim standardom kupovne moći po istraživaču. Sljedeća oblast, sljedeći parametar jeste broj žena koje dostižu najviše akademsko zvanje.
Dakle, i tu se analiziraju prvenstveno žene koje se bave naukom na institutima i na fakultetima. Dakle, podaci na evropskom nivou pokazuju da je procenat žena, tih žena, dakle, bio 40% žena se bavi naukom na institutima i fakultetima. Međutim, postoje značajne razlike kada pređemo na analizu razreda. Kad se kaže razred, misli se na poziciju od istraživača pripravnika, odnosno asistenta, do zvanja, odnosno razreda redovnog profesora, odnosno pandana naučnog savjetnika na institutima. Dakle, pošto su žene u razredima C i D, znači gde su ovi nižim ovim zvanjima, imaju skoro paritet, dakle 46,6, odnosno 47,1%. Kad je reč o B razredu, dakle gde je vanredni profesor, zvanje vanrednog profesora, tu je negde oko 40% žena u tom razredu na nivou, prosječno na nivou Evrope. A kada se dođe do najvišeg akademskog zvanja, tu već imamo situaciju da svega 26,2% žena dođe do najvišeg naučnog zvanja na fakultetima i u institutima. Prethodni izveštaj, dakle za 2018. godinu, kaže da je taj procenat bio za 2% manji, dakle bilo je 24,1% žena u A razredu, ali jeste napredak, ali je napredak beznačajan, da kažem. U svakoj oblasti istraživanja i razvoja žene nisu predstavljale više od trećine osoblja najvišeg razreda, odnosno A razreda, na evropskom nivou. I udeo žena varira u zavisnosti od oblasti istraživanja i razvoja. U onim malo prepomenutim STEM oblastima, gde imamo generalno manje udeo žena i među studentima osnovnih, master i doktorskih studija, takođe i među svim razredima akademskog osoblja. Dakle, do najvišeg nivoa dođe svega, odnosno došlo je 2018. svega 19% žena. Najveći udeo žena u najvišem zvanju zabeležen je u humanističkim naukama, dakle 35%, u društvenim naukama 30,9%, dok je najmanji udeo žena među zaposlenima u A razredu bio u oblasti prirodnih nauka 22% i inženjerstva i tehnologije 17,9%. Međutim, horizontalna rodna segregacija u učešću žene i muškaraca u oblastima istraživanja i razvoja može da dovede do veće vertikalne segregacije. Šta to znači? Znači da nedovoljna zastupljenost žena u određenim profesijama može ograničiti izglede žena za napredovanje u karijeri u određenim oblastima. Kada je reč o državama, to je vrlo interesantan jedan podatak, koje su najuspešnije u toj oblasti, dakle u kojima evropskim državama imamo najveći procenat žena u najvišem zvanju, tu prednjače vrlo neočekivano Rumunija sa preko 50% žena u najvišem naučnom zvanju, zatim Litvanija 44%, Malta 43,75%, Hrvatska 43%, Letonija i Bugarska sa po 40. Dakle, imamo u vidu da je onaj prosek 26. Sve vreme računamo na prosek od 26 na nivou Evropske unije. Za Srbiju ovde ne postoje podaci, dakle, to je ona druga oblast za koju sam rekla da ne postoje podaci. Mogli bi nešto reći eventualno kakva situacija na mom institutu na kraju ako postane vremena. Ali, ako uzmemo za primer države, razvijene države Severne i Zapadne Evrope, imamo jednu potpuno neverovatnu situaciju da Francuska je gotovo na proseku, dakle 27%, Danska i Holandija su na 22%, Nemačka i Belgija na svega 20% žena koje dođe do najvišeg akademskog zvanja. U odnosu na 2010. godinu, kada je prosek bio 20, znači ovo što je 26, tada je bilo 20, Rumunija je takođe bila prva i tada, dakle sa 36, bila je Letonija druga i Bugarska, dakle isto su bile pozicionirane visoko, i Hrvatska takođe 26, ali je Litvanija zabeležila skok sa 14 na 44 za 8 godina. Dakle, moguće je da se rapidno popravi položaj žena u nauci, odnosno da žene mogu da dostignu brže najvišeg naučnog zvanja. A ono što je takođe interesantno jeste da podaci za Mađarsku kažu da je ona 2010. i 2018. na istom procentu od brojka iznosi 21. Dakle, u Mađarskoj se apsolutno ništa nije promenjalo za punih 8 godina. Takođe, Nemačka i Danska
su, ako govorimo o 2010. godini, bile tada na procentima od po 15, dakle zanemarljivo su porasle za 5% za 8 godina. Francuska je i tada bila na proseku. Dakle, to je ono što je mene, na primjer, iznenadilo u ovom istraživanju, da žene ipak nisu toliko rodno ravnopravne u nekim najvećim ekonomijama Europske unije i najrazvijenijim ekonomijama Europske unije. Ona druga stvar iz ovog poglavlja jeste koliko žena dolazi do rukovodećih položaja u nauci. Podaci pokazuju da je svega 23,6% žena bilo na čelu instituta i u visokom obrazovanju. To je nešto više nego 3 godine ranije, znači za 2,5% više, ali ipak je taj procenat nedovoljan. Takođe, ovi podaci sugerišu da ima dosta još da se radi na tom planu, a kada govorimo o tome da su žene naučnice članovi nekih odbora, 3 od 10 članova odbora na nivou Europske unije su žene, a manje od 1/4, svega 25% te žene su bile predsednice odbora. I ostaje nam i još jedno poglavlje, to je poglavlje 7, odnosno 6. oblast, koja se odnosi na, to, na rezultate u nauci, odnosno rezultate koje ostvaruju žene i muškarci, ono što oni objavljuju kao rezultati svog rada, patente i naučne radove. Podaci pokazuju da je na nivou Europske unije ostvaren paritet između u nekim oblastima. Međutim, muškarci ipak više objavljuju, muškarci više objavljuju naučne radove, više se pojavljuju kao autori naučnih radova. Kada se to raščlani na oblasti istraživanja, te razlike su posebno uočljive u prirodnim naukama i inženjerstvu i tehnologiji. Takođe, muškarci su učinili veći deo istraživačkih timova nego žene i na nivou pojedinačnih država i na nivou Europske unije. Pored toga, žene su manje bile u prilici da budu rukovodioci tih istraživačkih timova u svim državama. Takođe, žene su bile nedovoljno zastupljene među pronalazačima, jer samo 1 od 10 pronalazaka koji je objavljen između 2015. i 2018. godine pripada ženi. Takve rodne razlike mogu da doprinesu jednom začaranom krugu u kome žene imaju manje patenata, manje publikacija, na svoje ime manje prijava za finansiranje na projektima, što bi značilo da se smanjuje broj, znači generalno da se smanjuje broj prijava radova, naučnih radova u časopisima koje rade žene, kao i broj patenata. Dakle, to će samo obeshrabriti žene dalje da se bave time. Takođe, veoma mali procenat publikacija na europskom nivou je uključivao rodnu dimenziju, svega 2% između 2015. i 2019. godine. Najveći procenat publikacija sa rodnom dimenzijom je zabeležen u medicinskim naukama, dok je najmanji procenat zabeležen u inženjerstvu i tehnologiji. Na europskom nivou oko svega 1,7% svih projekata Horizonta je integrisalo rodnu dimenziju. Dakle, ali govorimo o periodu pre nego što je rodna ravnopravnost bila obavezna za konkurs na, za finansiranje Horizonta. A Srbija je čak ispod proseka, ona je u ovom pitanju, ona je na 1,29. Tako da, situacija po pitanju rodne ravnopravnosti je daleko bolja nego što je bila poslednjih decenija, nego što je bila nakon od osnivanja posmatrane Europske unije, ali ima tu mnogo prostora za napredak. Iskoristila bih priliku da kažem situacija kakva je na institutu na kome ja radim. Dakle, u najvišem naučnom zvanju, to je ono što nismo imali podatke za Srbiju, u najvišem naučnom zvanju, kada sam počela da radim pre 15 godina, nije bila ni jedna žena. U ovom trenutku imamo 3 žene, tako da recimo da, da Srbija prati trendove ovih država koje sam pomenula. Ja bih se zahvalila na pažnji.